Opštinsko veće opštine Šid na sednici održanoj 18. decembra protekle godine donelo je odluku o organizovanju javne rasprave o nacrtu lokalnog antikorupcijskog plana opštine. Javna rasprava na ovu temu bila je otvorena proteklih 30 dana, a danas je u sali Skupštine opštine održana javna debata na kojoj je o sadržaju nacrta lokalnog antikorupcijskog plana govorila Milana Momčilović-Svilokos, sekretar Skupštine opštine Šid. Ono što sam lokalni antikorupcijski plan predstavlja jeste dokument u kome se identifikuju nadležnosti oblasti, zatim procesi i procedure koji su rizični zapravo za nastanak različitih oblika korupcije i kojima se predlažu načini za upravljanje tim rizicima i načini za njihovo otklanjanje. Agencija za borbu protiv korupcije je dostavila svim lokalnim samoupravama model samog antikorupcijskog plana i opština Šid je pristupila izradi istog. Ono što je veoma bitno da je opština Šid donela, odnosno usvojila takav model po kome će se definisati svi normativni, institucionalni, proceduralne mogućnosti za pojavu bilo kog oblika korupcije i načini za uklanjanje tih rizika, odnosno postupanje u tim slučajevima. Ono što je još bitno reći jeste da ovo nije ciljno urađeno u smislu da je korupcija postala u nekim oblastima, nego baš prevencija istog. Kroz definisanje različitih oblika gdje to može da postoji korupcija. Znači, da li je u samom procesu donošenja odluka, da li u formiranju nekih radnih tela, da li u tome kako se sprovode u predeljeni već cilj, nije samo znači korupcija u smislu davanja nekom novca ili neke druge činjenice. U samom modelu data je sloboda učešća javnosti tako da i građani mogu participirati. Nakon održane javne debate o lokalnom antikorupcijskom planu koji je predviđen za narednih 5 godina, sledi usvajanje ovog modela na opštinskom veću, a zatim i skupštini. Formirana će biti komisija koja će pratiti rad antikorupcijskog tela i koordinirati sa građanstvom.